Screening pregled je na rano otkrivanje karcinoma dojke, grlića materice i debelog creva i ove subote organizovani su u centralnom objektu Niškog doma zdravlja. Već duže vreme ova ustanova deo je nacionalnog screening programa. Pored toga, kroz akciju preventivnih pregleda, pacijenti su mogli da obave i kontrolu krvnog pritiska, šećera u krvi, kao i da se posavetuju sa lekarima. Poslednjih 3 godine organizujemo svakog vikenda mamografiju, papa test, Papa Nikolau, znači preventive ginekološke preglede, zatim organizujemo HemDetect test u smislu prevencije karcinoma debelog creva, merenje krvnog pritiska, merenje šećera i sve druge savete koje treba da dobije od izabranog lekara, a ukoliko neko ima neke anomalije ili neke probleme, upućujemo odmah kod interniste jer nam subotom dežura internistička služba i mnoge druge. Znači oni dobiju odmah preporuku šta treba da se gledaju ukoliko dođe do nekih problema. Također dobiju savet i za vakcinaciju protiv pneumokokne infekcije, za vakcinaciju protiv COVID-a, protiv gripa, tako da ovde kompletno mogu da dobiju sve potrebne informacije za njihovo zdravlje neophodne. Preventivni ginekološki pregledi trebalo bi da se rade od 24. do 69. godine, dodaje Nešićeva. Opet za mamografiju se savjetuje da to budu žene od 50. godine, jer se mamografija pre 50. ne radi u cilju prevencije, nego samo dijagnostički, ukoliko hirurg preporuči. Tako da opet, znači, imamo te žene, uglavnom je prosek oko 50 godina, je prosek onih koji dolaze, da bi sve ove preglede uradili. Mi želimo da dolaze mlađi, bitno je da i oni izmere krvni pritisak, bitno je da i oni odu kod ginekologa ako su žene u pitanju, bitno je da dobiju neke druge savete. U nedelju 19. februara u Niškom selu Bancarevo biće organizovana akcija Približimo se pacijentima od 9 do 11 časova. Tamo će biti 2 ekipe od kojih će jedna pregledati pacijente, a druga raditi promociju vakcinacije.